Allah Đelešanuhu nas iskušava nekada sa raznoraznim životnim situacijama, iskušenjima, ljudima, padovima, porazima. To je sastavni dio dunjaličkog života. I Allah nam je uzvišeni dao poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da mi nikad ne pomislimo da možemo do nečega velikog doći bez toga da smo možda više puta u svom životu i pali, i klonuli i pomislili da odustanemo. Pa znate kakav je njegov život bio. Nema životnog iskušenja, nema životne situacije, nema životne tegobe da kroz istu ili sličnu nije prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Evo navedite nešto. Od toga da je bio jetim, da je ostao bez oca, da je ostao bez majke rano, da je bez djeda ostao. Od toga da je imao iskušenja, da su mu djeca preselila, da ga njegov narod odbijao iako nikad nikome zuluma i nažal nije učinio. Dakle, nema životne situacije od toga da imao i Bedr pobjedu, ali da imao Uhud jedan neuspjeh. U tom smislu, nema životne situacije da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije kroz sličnu ili istu prošao. I zato, braćo i sestre, moramo uvijek imati na umu da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ta naša idealna uzorna paradigma. I ovdje jedan detalj kojeg samo hoću da podijelim. Dakle, on treba da nam bude ta nada, da to naše ubjeđenje u našoj životnoj borbi mi jačamo kroz jačanje veze sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Spominje se tamo u jednoj predaji da je poslanik alejhi salatu ve selam posudio bio neki imetak od jednog Jevreja. Nakon nekog vremena on je ispoštovao taj dug i vratio je to tom čovjeku. I prošlo je neko vrijeme i taj čovjek dolazi i kaže: idem ja ponovno da dođem do Muhammeda. Možda je on zaboravio da je on meni posudio nešto, da mi je vratio, pa ću ja tražiti opet, pa ne bi li nešto zaradio. Naravno, njega ne interesuje na koji način. Pokušao je da taj materijalni svoj interes ostvari. I dolazi on, kaže: Muhammede, kaže, nisi mi vratio ono što si mi, kaže, dužan ostao. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: pa vratio sam ti. Znam da sam ti vratio, ispoštovao sam tvoje pravo i tvoj hak. I u tom trenutku sa njim je bio Huzeim, jedan od ashaba Muhammed a.s. i kaže: vratio ti je, tako mi Allaha, vratio ti je, znaš da je vratio to što ti je, to je pravo bilo. I nakon toga čovjek kaže: dobro, posvjedočili su ashabi, posvjedočili su ovi ljudi, nije mi prošla ta moja prevara. A poslanik a.s. pita nakon toga, kaže Bolan Huzeime: pa ja sam sam bio kad sam mu to vratio, kako ti govoriš, svjedočiš da sam ja vratio, a nije niko bio sa mnom, znam da sam ja direktno vratio to što je njegovo. Zar, kaže, vjeruješ tako naslijepo? Kaže: Allahu poslaniče, kaže, ja vjerujem da ti Džebrail spušta objavu sa nebesa, a da ne vjerujem kad kažeš da si ispoštovao dug prema nekom čovjeku. E, braćo i sestre, to povjerenje i to ubjeđenje u Allaha Dželšanuhu, a onda i poslanika alejhi selama kao našeg uzora, vjerujte, tu leži tajna naše snage, da to poslaničko svjetlo, da tu vrijednost, da tu dobrotu, da taj kvalitet unosimo u svoj život. To treba da pokušamo koliko je moguće ojačati svi zajedno. Kroz evo jedan drugi primjer, i sad ti ću ovaj uvodni dio da zaključim. Kada Ahmed ibn Hanbel, velika našeg ummeta, milion ljudi mu na dženazi bilo, i dolazi mu pred kraj njegovog života jedan učenik, kaže: da te Allah nagradi, učitelju, za sav tvoj doprinos, za sve što si uradio. Njegov musne 40.000 hadisa sačuvani ima i zapisani. Kaže: ko sam, kaže, ja da me Allah nagradi? Ko sam, kaže, ja? A ko sam, kaže, ja da bi pomislio nešto dobro o sebi? Dakle, poniznost do zadnjeg trenutka svoga života. I kaže jedne prilike Ahmed ibn Hanbel tom velikanu, dolaze mu njegovi učenici i kaže on njemu ovako, pita i Ahmed ibn Hanbel, kaže: niste bili prošli put na predavanju? Kaže: gdje ste? Kaže: bili, nisam vas vidio na halki. Pa kaže: bili smo kod tog i tog nekog šeha, drugog učitelja. Pa kaže: on je dobar, kaže, idite kod njega i slušajte ga. Pa kaže: učitelj naš Ahmed efendi, kaže, on o tebi ne govori tako kao što ti govoriš o njemu. On o tebi ne govori tako lijepe stvari kao ti o njemu. I onda kaže Ahmed ibn Hanbel, taj velikan, kaže: šta ja mogu što je Allah dao da ja budem njegovo iskušenje? E, to je, braćo i sestre, mladići, djevojke, suština. Šta ja mogu i šta ti možeš što je Allah dao da ti to bude životno iskušenje? Možeš da jačaš, da se mijenjaš, da se popravljaš, da se skloniš od onoga što je negativno, da se kutarišeš onoga što te možda sputava i srozava, ali ne smiješ da odustaneš, ne smiješ da kažeš: to je takvo, ja sam
bespomoćan, ja ne mogu ništa da uradim, da promijenim. E, da bismo ovako razmišljali, inspiracija treba da nam bude poslanik alejhi salatu vesselam i da imamo znanje, znanje o Allahu prije svega, onda i znanje o dunjaluku, znanje o svojoj vjeri.